U velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi u organizaciji Socijalno-ekonomskog savjeta opštine Stara Pazova održana je tribina Rad na crno i siva ekonomija. Javna tribina je organizovana u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Republike Srbije, Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija i Savezom samostalnih sindikata Vojvodine, čiji predstavnici su uzeli učešće u radu tribine u svojstvu predavača. Učesnici javne tribine su raspravljali o pojavi sive ekonomije i rada na crno u našem društvu i negativnim posljedicama takvih pojava na zaposlene, poslodavce i samu državu. Mi smo se prvo pitali kako da nastupamo, kako to da se mi borimo protiv sive ekonomije, kojim sredstvima i tako dalje. I jedini realan način je bio putem edukacije, znači preventivno, edukativnim merama da bismo pokrenuli svest svih aktera i svih članova naše zajednice da je siva ekonomija nešto što je štetno svima nama u zajednici. Tako da je ova današnja tribina samo jedan nastavak onoga što smo mi započeli prošle godine i želili bismo na ovom skupu danas da vidimo šta je to što je u međuvremenu učinjeno i kakvi su efekti za ovih godinu dana. Akcenat u radu tribine stavljen je na aktivnosti državnih organa i inspekcijskih službi od prethodno održane javne tribine, odnosno za razdoblje od oktobra 2014. do oktobra 2015. godine i ostvarenim rezultatima. S obzirom na delatnost inspekcije rada i primarnu funkciju zaštiti prava iz radnih odnosa i bezbednosti na radu, inspektori rada vrše kontrole svakodnevno, utvrđujući na taj način radni status zaposlenih. Konkretno samo za posljednjih 12 mjeseci inspektori rada Odeljenja inspekcije rada Sremski upravni okrug su izvršili 2080 nadzora na terenu. Od toga se 366 nadzora odnosilo na teritoriju opštine Stara Pazova. Tom prilikom smo zatekli i 366 lica u radu na crno na teritoriji Sremskog upravnog okruga, odnosno 58 lica na području opštine Stara Pazova. S obzirom da je rad na crno ozbiljan prekršaj, takve su i kazne predviđene novim zakonom o radu, tako da kazne za pravna lica su u rasponu od 800.000 do 2 miliona dinara, za odgovorna lica u pravnom licu od 50.000 do 150.000 dinara, a za preduzetnike su predviđene kazne u iznosu od 300.000 do 500.000 dinara. Po novini zakona o radu, svi poslodavci su u obavezi da ugovore o radu zaposlenih radnika drže na radnom mestu. Za nepoštovanje ove odredbe predviđene su novčane kazne koje se kreću od 30.000 do 100.000 dinara. Također je na tribini bilo reči i o zakonu o inspekcijskom nadzoru koji je počeo da se delimično primenjuje od juna 2015. godine.